Dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su prilikom kontrole kombija beogradske registracije otkrili i zaplenili 1620 litara alkoholnog pića, bez prateće dokumentacije. Sumnja se da je reč o falsifikovanom piću sa akciznim markicama koje ne odgovaraju originalu. Vrednost zaplenjenog pića se procenjuje na oko 600.000 dinara. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela neovlašćena upotreba tuđeg poslovnog imena i druge posebne oznake robe ili usluga, obmanjivanje kupaca i nedozvoljen promet akciznih proizvoda, u saradnji sa poreskom policijom protiv 41-godišnjeg vozača bit će podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. U akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Novosadske žandarmerije uhapšen je NP, star 57 godina, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Prilikom kontrole u jednom ugostiteljskom objektu policija je kod NP pronašla pištolj i 7 pripadajućih metaka u nelegalnom posedu. Nakon zadržavanja do 48 časova, osumnjičen je u zakonskom roku uz krivičnu prijavu doveden na saslušanje u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Sudskim rešenjem njemu je određen pritvor do 30 dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je delegaciju Međunarodne demokratske unije, koju predvodi generalni sekretar Kristijan Katner, i tom prilikom im predstavio političke i ekonomske prioritete Srbije. Međunarodna demokratska unija je organizacija koja okuplja više od 80 stranaka desnog centra iz celog sveta i veoma je uticajna u svetskoj politici. Predstavljajući političke i ekonomske prioritete Srbije, predsednik Vučić istakao da su to mir i stabilnost u regionu, ekonomski napredak zemlje kao i članstvo u Evropskoj uniji. Predsednik Vučić istakao da se tokom ove godine uz pomoć bugarskog i austrijskog predsedavanja Evropskom unijom otvaraju velike mogućnosti za napredak Srbije na evropskom putu i da će Srbija nastaviti sa društvenim i ekonomskim reformama koje omogućuju taj napredak. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić boraviće od sutra do 26. januara u Davosu, gde će učestvovati na 48-godišnjem sastanku Svetskog ekonomskog foruma. Tom prilikom predsednik Vučić prisustvovaće skupovima na kojima će se obratiti nemačka kancelarka Angela Merkel, predsednik Francuske Emmanuel Macron, predsednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker, kao i predsednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump. Tokom trodnevnog boravka u Davosu, predsednik Vučić imaće odvojene susrete sa evropskim komesarom za pregovore o proširenju i susedsku politiku Johannesom Hanom, predsednikom Poljske Andrzejom Dudom, a predviđeni su i susreti sa drugim zvaničnicima i privrednicima, među kojima je izvršni direktor kompanije Ariston Termo Paolo Merloni, dodaje se u saopštenju. Obraćanjem indijskog premijera danas je otvoren forum u Davosu, tema izgradnje zajedničke budućnosti u podeljenom svetu. Ukoliko bi sutra bio održan referendum sa pitanjem da li podržavate učlanjenje Srbije u Evropsku uniju, 52% građana Srbije glasalo bi za, njih 24% bi glasalo protiv, dok po 12% ne bi glasalo uopšte ili ne zna šta bi odgovorilo na ovo pitanje. Rezultat istraživanja javnog mnjenja je evropska orijentacija građana Srbije, koje je krajem decembra sprovelo Ministarstvo za evropske integracije. Anketa u kojoj je učestvovalo 1050 ispitanika starijih od 18 godina rađena je prema standardu Eurobarometra, saopštilo je ministarstvo. Podrška građana reformama je kao i prethodnih godina veoma visoka. Od ukupnog broja ispitanika, njih 65% smatra da bi reforme neophodne za ulazak naše zemlje u Evropsku uniju trebalo sprovoditi mimo toga, zbog dobrobiti građana i stvaranja bolje i uređenije Srbije. Drugim krugom javnog nadmetanja za zakup državnog poljoprivrednog zemljišta danas je završeno izdavanje u zakup za tekuću godinu. Na teritoriji opštine Stara Pazova za licitaciju državnog zemljišta za ovu godinu bilo je predviđeno 1373 hektara. Najveći procenat zakupljenog zemljišta je u Surduku, gde je izlicitirano čak 83%, dok je u Belegišu samo 18%. Postoji mnogo malih parcela za koje ljudi nisu zainteresovani, ali kvalitetno zemljište nađe svog zakupca. U drugom krugu prosečna početna cena iznosila je od 30 do 36.000 dinara. Najveća ponuđena parcela u Surduku od 46 hektara izlicitirana je po ceni 51,5 hiljada po hektaru, a najjeftinija je bila u Staroj Pazovi 32 hiljade po hektaru.
Prva ovogodišnja izložba u galeriji Centra za kulturu u Staroj Pazovi je i prva samostalna dve mlade umetnice, Minje Čvorić i Suzane Vukićević, koje su predstavile rezultat svog jednogodišnjeg istraživanja kako u likovnom, tako u tehničkom i filozofskom teološkom smislu. Na izložbi Ljudsko lice Boga svaka prikazuje po 7 radova, koji se temelje na njihovoj potrazi za tvorcem i tačkama spajanja i razilaženja čoveka i Boga, portrete i ikone, uređenih tehnikom enkaustike, starom slikarskom tehnikom koja se upotrebljavala još u starom Egiptu, Grčkoj i Rimu. Izložba će trajati do 2. februara. Elektrodistribucija je za 24. januar najavila isključenje struje u Staroj Pazovi. Bez napajanja u periodu do 9:30 do 13:00 će biti trafostanica Trg, odnosno opština, kao i zgrada pored opštine, ulica Zmaj Jovina od ulice Svetosavske do Branka Radičevića i parna strana Svetosavske ulice od broja 22 do broja 30. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi se odlažu. Fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove posle skoro 2 mjeseca pauze počeli su pripreme za prolećni deo prvenstva u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug. Prozivku igrača izvršio je novi trener Dragan Perišić, koji je na klupi zamenio Milana Vujasina. Jedinstvo jesenji deo prvenstva završilo na prvom mjestu sa 35 bodova. Novom treneru se javilo 23 igrača, od kojih četvorica Novajlija. Do početka prvenstva Jedinstvo će igrati u Staroj Pazovi nekoliko prijateljskih utakmica. Pored Jedinstva pripreme su počeli Radnički iz Nove Pazove, Omladinac iz Novih Banovaca i Podunavac iz Belegiša. Vreme sutra oblačno i toplije nego danas, jutarnja temperatura 1 stepen, maksimalna dnevna 4 stepena. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Svako dobro!